on želi da pronađe svoju večnu ljubav. I'm Elena. I'm Stefan. U begu od tuge, ona će pronaći njega. You won't be sad forever, Elena. Ali njihov susret imaće krvave posljedice. Are you okay? You should go. Jer on nije jedini koji za njom žudi. Hello, brother. Wherever you go, people die. Stay away from Elena. I take that as an invitation. Imagine what her blood tastes like. Stop! Nova hit serija Vampirski dnevnici od 14. novembra radnim danima na prvoj.